Na međunarodnom takmičenju u šahu Trofej Beograda 2016, koje je okupilo 186 takmičara, među kojima čak 17 velemajstora, Vukašin Grčić iz Nove Pazove bio je najuspešniji kadet u kategoriji do 14 godina. Ja sam igrao 9 partije, iz tih 9 partija sam uzeo 6 poena, od toga sam remizirao sa 2 intermajstora, a titul intermajstor je ispod velemajstora. I pobedio sam dvojicu igrača sa dobrim rejtingom, to je preko 2200. Takmičenje Trofej Beograda je otvoreni turnir gde dolaze najbolji igrači iz zemlje i inostranstva, a jedan je od 3 najveća turnira koji se igraju u Srbiji. To takmičenje je seniorsko takmičenje koje je značajno za mlađe dečake i devojčice koje to igraju da steknu iskustvo u borbi sa dosta jačim igračima od sebe. Na tom turniru postoje znači 3 nagrade, glavne, jedna je za pobednika takmičenja kompletno, jedna je za žensku prvu nagradu i uvek se na tim takmičenjima dodeljuju nagrade za najbolje kadeta do 14 godina. Vukašin trenira od 2011. godine. Igrao je za šah klub Banovci Dunav iz istoimenog naselja, a trenutno je predstavnik 2 šah kluba, Mladost iz Nove Pazove i Tadić iz Beograda. Prvo sam trenirao u šah klubu Banovci Dunav. Tu me trenirao Slavko Azarić. Od njega sam naučio te prve korake i kako se šah igra. Sada treniram u poslednju godinu i po dana, treniram sa velemajstorom Brankom Tadićem, kod koga i sada i treniram, i sa njim radim individualno. Mnogobrojni pehari za prva mesta koje je osvojio do sada su dokaz njegovog kvaliteta igranja. 2 puta je bio kadetski prvak Vojvodine do 12-14 godina i ove godine je postao kadetski prvak Srbije u ubrzanom šahu i vice šampion Srbije u ubrzanom šahu. Ove godine je postao seniorski šampion opštine, najmlađi koliko ja znam u istoriji. Mislim da je to isto jedan značajan rezultat. Trofej i medalja koje je poneo sa ovog takmičenja samo potvrđuju njegov dosadašnji rad i zalaganje.